بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ثم ما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته molim Allah tebarek ve teala da nas sačuva od javnih i tajnih velikih i malih grijeha. Molim Allah dželešanu da nas sakupi sve zajedno u svojim dženetskim baštama. Da nas sakupi Allah tebarek ve teala kao što se noća sakupi na ovom sjelu u svom firdevsu. A zatim, ako mi dozvolite, kad vas upitao nekoliko pitanja, slobodno odgovarajte, niste vi predana objektivom. Zbog čega je uništen Nuhov narod? Koji je bio najveći grijeh? Ali da ne? E, tebi sam prozvao. Ne, ja veze, ti si od glavni. Širk. Zbog čega je uništen Hudov narod? Zbog, pored širka, kufra, još su imali koji svojstvo kod sebe? Oholost, drumsko razbojništvo, je li tako? Zbog čega je uništen Lutov narod? Razvrat. Molim. Razvrat. Zbog razvrata. Zbog čega je uništen Švajbov narod? Jedan od grijeha je bio šta? Zakidanje na vagi, zatim također drumsko razbojništvo, zatim ostavljanje namaza, je li tako? Spominje li se Subhana u Kur'anu? Ama čitate li Kur'an ikako? Dakle, kada Allah tebareke ve teala govori o prethodnim narodima, zbog čega su uništeni, zbog kakvih grijeha, zbog čega je uništio Allah tebareke ve teala Faraona, Hamana, Karuna i tako dalje, zbog čega je uništio ove narode koje smo noćas, koje sam sad stvarno u samom uvodu spomenuo, zbog kojih grijeha, onda dolazi jedno drugo pitanje, kao završno pitanje, da li svi ti grijehi danas, ili grijesi danas postoje u našem vremenu, u našem narodu? Postoje li? Dakle, svi grijesi, je li tako? Imate i zakidanje na vagi, imate, dakle, razvrat prošireno društvu, imate promociju grijeha, što je još veći problem, reklamiraju se grijesi, za grijehe se bore, donose zaključke i zakone, nameću drugima slobodu nametanja, odnosno promoviranja grijeha ili zastupanja, ili činjenje grijeha. Je li tako ili nije? Klimajte glavom da znam da sam u pravu. Da nisam pojedinac, la ilaha illallah. Ibrahim, mislim da si bio sam onaj vjernik na dunjalu, pa helem nisam. Dakle, imaju svi nekakva prava. Kada bi... A dakle, ne treba to raditi, to Islam nikad ne podržava, ni će podržavati. Kada bi vam sad bilo rečeno da uzmete 10 pasa i zakoljete, ispečete ih negdje ovdje na trgu u Tuzli. Šta bi se desilo, dakle, odmah, u roku od 24 sata, sve medijske kuće, pisani mediji, printani mediji, odnosno printani pisani mediji, ovi gledani mediji i tako dalje, digli bi se na noge, zajedno sa onima koji se bore za zaštitu, odnosno za prava životinja, digla bi se halabuka oko toga što je učinjen zločin, a jest, Islam to nikad to Islam neće podržati. Da se razumijemo, Islam je dao prava životinjima mnogo prije nego što je neko se sjetio da se opari na tim pravima. Jer mi znamo da nas i oni koji se bore za prava životinja, oni samo genge, i što kaže jedan meni, naš, kaže mambe, i to, samo da redaju. A nije u suštini zašto ti životinja, zašto im ne napravi skloništa, zašto ih tamo ne hrane, zašto ih tamo ne pitaju, što ne vode brinu, nise. Dakle, svako u društvu ima svoje pravo, i to zakonsko pravo, i tako dalje, a kada je pričati o tome ili boriti se protiv određenog grijeha, onda se kaže, ne, vi nemate pravo. Jer vi ugrožavate prava drugih ljudi svojom pričom. Međutim, da se mi razumijemo. Dokle god bude u našem društvu, oni koji naređuju dobro i sprečavaju zlo, i oni koji traže oprost od Allaha te bareke teala, mi imamo šanse da ne doživimo koga. Da se u naše vrijeme ne desi šta? Sudnji dan, da se u naše vrijeme ne pojavi deđal, i tako dalje, i tako dalje. Dokle god bude bilo oni koji naređuju dobro i sprečavaju zlo. I to javno. Da obznane to, da kažu, ovo je grijeh i tako dalje. Ovo se ne smije, ne bi trebalo. Ja ću samo, dakle, kroz ovaj kratki uvod, komentarisat ću neke stvari. Allah te bareke ve teala, kada govori, dakle, o grijehu, grijeh ima svoje, dakle, značenje u samom arapskom jeziku, on je
nepokornost u šarijatu, nepokornost Allahu njegovom poslaniku. Allah te barek tela kaže: "Asa Adem rabbehu fagawa." Adem se usprotivio, ili nije poslušao svoga gospodara pa je prešao granicu, ili se ogriješio. Zatim Allah te barek tela kaže: "Wa man ya'si Allaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina." Onaj ko se ogriješi ili ko ne bude pokoran Allahu njegovom poslaniku, oni krenu krivim putem. Što znači da je stvarni prekršaj što čovjek možda učini u životu, da prekršaj čega? U šarijetu. Svi drugi prekršaji, dakle, čiji je zakonodavac čovjek, je izmislio zbog nečega drugoga. Na primjer, ako je ograničenje brzine u naseljenom mjestu 50, onaj ko pređe onaj brzinu od 70 km, odnosno 20 km dodatnih, dobija kaznu. Ako ga uhvati radar ili zaustavi ga policija, dobija kaznu od 50 maraka, plaća 25 u roku od 8 dana. Zbog čega je taj zakon? Zbog naše sigurnosti. Je li on obligatan? Nemojte govoriti da jest. Za 10 maraka nije. Pa ne, pa jel tako ili nije? Samo si nakon naletiš. Još ako ti kaže da ćemo se dogovoriti, ti kažeš nećemo se dogovarati. Ja ako sam napravio prekršaj, ja svoj prekršaj plaćam i neću više. Nabavite kakva je aplikacija, onaj blok radar, robot radar, patrol ovo ono i sve, prijavljuješ gdje imaš, kako ima, kako se, gdje se, šta smije. Je li obligatan? Dakle, on postaje obligatan onog trenutka kad se ti dogovoriš kog ćeš, šta ćeš platiti. Ali pošteno da šta? Kaznu platiš. Taj zakon je radi naše sigurnosti. E kakvi su onda Allahu te barek ve ta'ala zakon? Zbog čega su Allahu ispuno ta'ala zakon? Naprimjer, počesto se nađe na portalima, internet portalima, kako su vjernici zatucani, kako ne postoje ništa što je dobro u šarijatu, kako vjerski zakon generalno, da li bili kuranski, da li bili kroz neke druge objave koje Allah te barek ve ta'ala objavio, i bez obzira što su izmijenjene, zamijenjene ljudskom rukom, dopisane ili dodate ili oduzete, zašto ti Allahu te barek ve ta'ala zakoni se ne mogu shvatiti kao zaštita društva, a jesu u suštini zaštita društva? Kad Allah te barek ve ta'ala zabrani bilo šta, ili njegov poslanik, zašto poslanik sada sam kaže: "Ono što sam naredio, učinite koliko možete, ono što sam vam zabranio, toga se klonite." Pa je dao da se učini ono koliko može čovjek svojom, dakle svojom snagom i moći, ali kod grijeha da se kloni što ga ne može činiti. I zato Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ili Allah te barek ve ta'ala kad naređuje ili kad nešto zabranjuje, to čini na blag način. Vidjet ćete naredbe, onaj kuranske naredbe, kako je Allah subhanahu wa ta'ala uputio ljudima, i govorit ćemo zbog čega. Imate u društvu problem ljudi koji čine dupli grijeh, a to jeste, niti hoće da izvrši ono što je naređeno, niti hoće da se kloni onoga što je zabranjeno. I otuda dolazi do problema u društvu, dešava se ono što se dešava, kada spomenut ćemo sve te stvari. Allah te bareke ve ta'ala u Kur'anu koristi različite termine za onaj griješenje, pa kaže el fusuhu el isyan, dakle griješenje ili nepokornost. Allah te bareke ve ta'ala kaže: "Wa karraha ilaykum al-kufra wal-fusuqa wal-isyan ulaika humur rashidun." On vam je omraznuo, dakle učinio mrskim kufr, nevjerstvo, zatim griješenje, nepokornost, to su oni koji su na pravom putu. Zatim hub, Allah te bareke ve ta'ala kaže: "Dajte jetima, atul jetama amwalahum wala tatabalu al-khabitha bit-tayyib wala ta'kulu amwalahum ila amwalikum innahu kana huban kabira." Dajte jetima njihove imetke i nemojte miješati, dakle nemojte mijenjati ono što je nečisto sa čistim, dakle loše sa dobrim, i nemojte njihov imetak konzumirati u svoje imetke, jer to je hub, dakle veliki grijeh. Neki dan pričam jedan čovjek, sad je on insan odrastu, ponedetan i tako dalje, kako je nekada posle rata odmah njegova mati prodala zemlju nekom od rođaka, i kako se on dogovorio određenu cijenu, i on je dao pola sad i pola će kada za nekoliko mjeseci u mjesecu novembru. Kaže: "Može." Kad došao mjesec novembar, ona zove i pita, ona: "Ima što da je moji par?" On nju napadne: "Kakve pare, mi smo dogovorili pola dunuma, nismo dunum, ta priča je bila o dunumu i tako dalje," i on njima uskrati pola para. Ovdje imate dvije kategorije slabih ljudi. Žena koja nema čovjeka, žena slaba, po prirodi slaba, ne može, nema, nije ni pravno zaštićena, jer je to izvršena lijepo riješena, lijep dogovor, familija, rodbina. I druga kategorija je ko? Tad je on bio jetim. Tad je bio jetim. I on čini nepravdu ženi iz familije, kidaš rodbinske veze, ugnjetavaš muslimana, odnosno muslimanku, i ugnjetavaš i zakidaš hak koga? Jetima. Subhanak rabbi, kako taj čovjek, kako on misli
leć u kabur na tabut, da ga ponesu, da mu se klanja, da mu dođe munkir ili neki, jel ikad padamo na pamet? E, od toga je naša obaveza da ljudima govorimo o opasnosti grijeha uvijek, svih grijeha. Na prvom redu širk i sve ono što se grana od širka. Vi sjećate kad smo mi govorili, ja sam to vama nekoliko puta spomenuo. Na platforma imana je šta? La ilaha illallah. Tako? To je Šejh Islam temi davno postavio. Puno tu svojim knjigama onaj citira. Često svojim tekstovima. Platforma kufra je šta? Grijeha? Širk. Na širk se temelje svi ostali grijesi. Sve grijehe koje čovjek počini, a zadržava prvu platformu, la ilaha illallah, ostaje u okviru čega? Islama, osim ako ne ohalali nešto od ovoga, pa kaže šta? Halal je. Ohalaljivanje čega? Grijeha je? Utavš? Kufr. I tako dalje. Kako misle ljudi, dakle, da dođu na sudnji dan, da stanu pred Allaha subhanahu wa ta'ala sa određenim grijesima, bez obzira kakvim se grijesima, dakle, radilo. Zatim Allah subhanahu wa ta'ala kaže, za grije također koristi termin zemb. Pa kaže, fakule nehadna bi zembi. Svakog smo kazni zbog njegova grija. Aha. I ovo je ono zbog čega mi tražimo, odnosno govorimo, ispitujemo, dakle, proučavamo, da li grijesi bivaju povodom uništenja, da li bivaju povodom uskraćivanja beričeta u životima, da li bivaju povodom... Zbog čega? Zato što u našem društvu stalno se gomilaju problemi, psihički problemi, ljudi žive u nekoj tjeskobi, kaže Allah subhanahu wa ta'ala, dan zikri fe inne lehuma išetan danka, ona šuruhu jeum al qiyame teama, onaj ko okrije glavu od moje opomene, ko okrije glavu od Kur'ana, od Allah tebareke ve ta'ala propisa, daću mu da živi tjeskobnim životom. Ta tjeskoba koja se nonstop, zašto su ambulante pune? Ljudi ne znaju, odu u ambulantu, počesto kaže, oj, boli me, od boli me ondje. Bio je jedan, Allah irhamu, Safe doktor u Srebreniku. I on zakasni, kad se napunio na čekavnicu, on zakasni dođe iza svih njih. Uglavnom, populacija su starije žene. Kako ste žene? Dobro smo. Ajmo, kad imaš kuć svi. Kao ste dobro, kad što ćete kod mene? Prođi u vele vakta, pazarni dan u Srebreniku i utorak. I on nađe harmonikaša na pijaci. Hajde kaj sa mnom ambulantu. Kaže, udri užičkom, i kaže, on njim zasvira, on se sa ženama ukolo ufati. Jeste, kaže, odigla, jesmo, kaj možemo raditi, kaj možemo, nemam kaj šta raditi, hajde i kuć, kaj dok mi možete igrati, nije vama ništa. Dakle, puno bolesti dolazi iz psihičkog stanja ljudi. Jer ljudi kad se odvoje od Allaha tebareke ve taala, kad se odvoje od sežde, kad se odvoje od Kur'ana, kad se odvoje od zikra, od Allahovog tebareke ve taala spomena, kad zanemare sunet Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kad se odaju grijesima, kad traže utjehu u grijehu, šta ti je? Joj, kaj napisam, pa šta ti je? Pa eto nešto, opušt. Ma ćeš se opuštat, goriš dim, halo, goriš. Trebaš da budeš sve napetiran, ne mreš se opustiti nikako, on ne mreš se opustiti. Dajte ga, ja kad neđe putujem, pa imam sad pretežno to po svjetskim aerodromima, napravo su one kabine. Pa stoji oni tamo kabina. Ono dimu koje ne trebaš pal cigaretu, imaš besplatno, samo uđi, budi pasivni, jeftinije će ti biti, subhanallah. Kako može osjetiti slast? Dakle, sad će vrijeme, mislim, u oktobru počinju kazane da šete našim ulicama. Ja uvijek ljudima kajem kori, molim, evo izbiljanje što rađim. Oni je rodošljivo ove godine, šta im je rodilo? Jabuke. Najbolja rakija za pijance je halnjača. Znate šta je halnjača? To je onaj džeris koji dobro ostoji dvije godine iza hale i septičke jame. Imaju, on piju i to. Njima kad ne rode jabuke i kruške, oni, dakle, onaj amonijak fermentira. Vama je smiješno, njima je veselo. I svi ste veseli, i oni i vi. Brat Ubilaška, jel? Pa jes, brata, brata udara. I kako on može osjetiti neku slast dok pije, onoga gori, halo, gori insan, gori vam, gori, uvijek gori. I dođe na onaj svijet i kaže, ja sam spreman da i tamo gorim. Gdje ćeš biti spreman za onaj svijet da goriš tamo? Pojma nema šta znači otići na onaj svijet i gori tamo. Zatim Allah tebareke ve taala kaže, el hatije. Kalu ja ebana stakfir lana dhunubena inna kuna hatijin. I rekoše, gospodar naš, traži oprosta za naše grijehe, zaista smo mi pogriješili, hati ili hatije gri. Seje, inel hasenati uzibne sejat, dobra djela uništavaju loša djela. Dakle, seje loše djelo. Zatim Allah tebareke taala kaže el ithmu wal baghi, dakle naziva također kul inna ma harrama rabbi al fawahisha ma zahara minha wa ma batan wal ithmu wal baghi bighayri al haqq.
Dakle, Allah vam je zabranio, reci, moj gospodar vam je zabranio svaki vid razvrata. Od njega, od onoga što se vidi i od onoga što je skriveno. Ithm, griješenje. Al-Baghi, prelaženje granica u griješenju. Shodno je čovjeku duž da, da griješi. I ne nesele maraton bi su. Dakle, duša je sklona. Osim kom je se Allah, šta? Smira, Allah. Pa svoju dušu obuzda, sebe obuzda, pa posjeti se, ko što Mustafa, ili mislim Mustafa Salabel, kako se već zove, kaže on, kad god misliš da učiniš grijeh, prvo o sebi reci, staćeš pred Allaha. Pa ako ni to ne pomogne, pa posjeti na kuranske ajete, pa i to ne pomogne, pa posjeti na kabur, pa posjeti na ispit, pa posjeti na sunni dan. Ako ništa od toga ne uspije, kaj znaj da se životinja. Kaj fa'ale menne, fika garize hajvanije. Znaj da je u tebi životinski poriv. I tako se grijesi dijele. Dakle, grijesi dijele, ako stinem, ja nikad inače pripremim 15 stranica, uvijek ispričam 2-3 do kuće. Zatim Allah tebarek ve ta'ala naziva grijeh fesadom. Pa kaže Allah tebarek ve ta'ala, innama jazaa'u alladhina yuharibuna Allaha wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan ay yuqatalu aw yusallabu aw tuqata'a aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfa min al-ardh. Oni koji se budu suprotstavili, borili protiv Allaha i njegova poslanika i budu na zemlji širili fesad, to jeste nered, pa je grijeh nered. Jer nered, dakle svaki grijeh je nered. Čovjek koji čini prema sebi, u svom životu pravi nered, pravi nered u svojoj porodici, što malo prije brat reče, brato ubilački, upravo od tog grijeha braća se ubijaju. Mene je čudno, ja sam, ne mogu sjeti, jučer ili prekučer, onaj, ubio brat brata zbog pola metra međe. Subhanallah. I ja stalno ja to čujem. Pratim ja crnu hroniku. Gledam koliko se ljudi ubijaju, zbog čega se ubijaju. Banalne gluposti. Gluposti. Šta je to zbog čega neko na nekoga može dići ruku, potegnuti neuzbila oružje? Što to treba? Zatim Allah subhanahu wa ta'ala kaže utu, falamma atu amma nuhu anhu qulna lahum kunu qiradan khasin. I kada su se ogriješili od onog što im je bilo zabranjeno, rekli smo im budite majmuni, poniženi. Allah tebarek ve ta'ala od vjernika, općenito od ljudi, traži klonjenje od svih vrsta grija, i malih i velikih, javnih tajni. Pa kaže Allah tebarek ve ta'ala za vjernike, ja ju alladine amenu taqullaha vadru ma baqija mine riba, in kuntum mu'minin. Na najljepši način, Allah subhanahu wa ta'ala se obraća vjernicima pa kaže, o vjernici, bojte se Allaha i klonite se od onoga što je ostalo od tipova ribe. O, halalte, mene riba uvijek u glavu. Ne volim ribu ni jednu ni drugu. Od tipova kamata, vrsta kamata, kažu, a najopasnije možete čuti od naše ljudi teorije. Naš su ljudi eksperti za izmišljanje terminologije. Kaj nije grijeh ono što se mora. Čuju ono što se mora. Kaj moram uzeti kredit? Ne moraš uzeti kredit. Ja moram ovo? Ne moraš ribio. Pazite, ulema raspravlja oko toga da li je dozvoljeno koristiti sihr da se istira sihr ako je probao sve šerijatske načine da se izliče sihr. Da li je dozvoljeno koristiti sihr za sihr? Da li je dozvoljeno konzumirati ili ubrati kamatu da bi se nekom platilo liječenje ako je bolest koja prijeti za njegov život, a ima šanse da od tih para neko će izdvojiti kamatu. Dakle, ulema su jedni koncil, što kaže Omer radijallahu, za takve mesele bi sakupio učesnike bedra. 300 i nešto ashaba sakupio da ih upita za neku meselu. Pito, išao čovjeka, pito, dok ne bi dao neko fetvu. A kod nas šta? Pa nije kaj grije što se mora. A šta se to mora? Pa nije kaj grije slagati. Kad nije grijeh slaga da se to. Pa hante, ljudi ima u islamu nešto. Kad je dozvoljeno, a nije to, naziva se laž. To je jedan termin, ne znam kako se kaže na bosanski teorije. Dakle, jedna vrsta korištenja termina, na primjer, je li ova čaša puna? Bijela laž. Molim? Bijela laž. Je li ova čaša puna ovdje? Jes, napunjena je čaša. Jesam pio iz nje. Kad neko došao, jesi popio, ja vodu nisam popio, ja mislim na ovu vodu. A na ono malo prije kad mi Alem nasuo, ja sam popio, ja mislim na ovu, ne mislim na ono, on me pita za ono. E tu vam je tevrija. Dakle, kad ćeš iskoristiti? Da iskoristiš to u ratu, da pomiriš dva brata muslimana i da šta? Pomiri, odnosno da supruga, odnosno šta? Jeste, da žena se da nanjuti na čovjek pa nešto mahniš. Pa smahniš nešto, a to što uvijek gdje žena galami na tebe. A
Ali non stop lagat da je došao do svojih ciljeva, Islam to ne podržava. Zatim Allah tebareke ve teala kaže: "Wama ya'si Allahu wa rasuluhu wa ta'addi hududa yudkhilu naran khaldan fiha wa lahu 'adhabun muhin." Oni koji se budu ne budu se pokoravali Allahu njegovom poslaniku, oni koji budu prelazili njegove granice, on će ih uvesti u džehennemsku vatru. Khaldan fiha, u njoj će boraviti. Negdje, odnosno neko će ovaj termin khald protumačiti vječni boravak. Zatim wa lahu 'adhabun muhin, i njemu pripada ponizna patnja. Zatim Allah subhanahu wa ta'ala kaže: "Wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajzahu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu 'alayhi wa la'ana wa 'adda lahu 'adaban 'azima." Onaj ko namjerno ubije vjernika, njegova kazna će biti džehennem. U njoj će vječno ostati. Allah će se na njega rasrditi, zatim će ga Allah prokleti i pripremit će mu bolnu patnju. Ako je toliko opasno ubiti vjernika, pa odakle nekom padne na pamet da ubije svoga brata rođenog neuzubila? Ili roditelja neuzubila? Ubio oca, ubio majku, pretuku oca, pretuku majku. Skoro je bila neka tema da je neki delegat pretuku svoju majku i ona kaže: "Nije on mene pretuku." Jer se mati boji, otiće dijete u zatvor pa će stradati, pa ostade ona iza njega. Pa opet kad uđe on iz zatvora, opet će svijet svoje majice. Ona iz milosti prema svom djetu priča. Ali kako neko može dići ruku na svog roditelja? Doćemo i do toga kada Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem govori o veličini grijeha. Zatim Allah subhanahu wa ta'ala kaže: "Ja i oni koji vjeruju, inma al-khamru wal-maisir wal-ansabu wal-azlamu rijsun min amali shaytan, fajtanibuhu la'allakum tuflihun." Ovi koji vjerujete. Dakle, opet se odnosi, Allah se obraća vjernicima. Kaže Allah tebareke ta'ala: alkohol, igre na sreću, idol, idolatrija, bacanje, dakle, strelica, to jeste gatanje, je nečisto djelo od šejtanskih, dakle, poslova. Fajtanibuhu, klonite se toga. La'allakum tuflihun, da biste uspjeli. Pa Allah tebareke ve teala koristi jednostavne termine kad se obraća svojim robovima. Ne vidite neku veliku strogost u tome. Zašto? Jer svako voli da mu se obraća na najljepši način. Pa je Allah koristi najljepše termine. Dakle, nemoj, kloni se, udalj se, ne približavaj se i tako dalje. Razumijete li? Ali opet ljudi, koliko god, sad sam malo prije rekao, liberalu u našem društvu, oni koji smatraju da su vjernici zatucani, da šerijat nije izvor ispravnih zakona, kaže samo budale vjeruju u Kur'an, samo budale vjeruju u Boga, samo budale su pune džami i tako dalje. E pa, kako je moguće da milijarda i 700 miliona ljudi vjeruje u jedno te isto i da svi oni, dakle, budalasti, samo ti pametan. I sjeo se tamo i internet borac i pišeš o ljudima njihovom, a šta si ti sve pripremio života, šta si pripremio sve za života, šta si pripremio sve za hirat, vidjet ćeš. Ko nekad davno, kad je meni jedan rekao, a to iše Ahmed Didat isto imao odgovor, kaže: "Šta bi ti kad došao na onaj svijet pa budeš vidio da tamo onaj nema ništa?" Šta kaže Ahmed Didat, rahmetullahi alejhi? Kaže: "Ništa posebno je kad ti, kaže, vidiš da je sve istina." Dakle, negirao si, suprostavio se Allah, suprostavio se njegov vjeri, pa će Allah subhanahu wa ta'ala za to naplatiti. Zatim, Allah subhanahu wa ta'ala kaže: "Wala taqrabu zina, innehu kane fahishatan wa sa'a sabila." Nemojte se približavati bludu, zaista je on razrat i loš put. Pa ovdje Allah subhanahu wa ta'ala u ovih nekoliko ajeta pa kaže: "Wala taqtulu nafsa allati harrama Allah illa bil haqq." Nemojte ubijati nikoga osim sa pravom. Gdje god Allah subhanahu wa ta'ala spominje ove stvari, spominje da bi zaštitio same ljude koji bi počinili i oni nad kojima se čini. Dok u ovom vremenu u kojem mi živimo imamo generalno, malo sam prije rekao, promociju grijeha i poziv na iste. Poziva se na iste. Meni je totalno apsurdno ući na benzinsku pumpu i vidjeti na tezgama u benzinskoj pumpi alkohol. Kako se nikad niko nije sjetio da donese zakon o zabrani prodaje alkohola na benzinskim pumpama? Jer na benzinskim pumpama će ko kupiti alkohol? Nana koja ide u njih da okopa gra? Je li tako? Djede koji je krenuo u ambulantu da onaj primi taj inzulin, će on kupiti alkohol na benzinskoj pumpi? Na benzinskoj pumpi će kupiti alkohol vozač. Ti mu daješ, napravi mu mjesto da ne mora skretati u bingo da ide daleko. Nego da ne skreće bilo kako trgovinu, Konzum ili tamo ili vamo, nego evo mi ćemo te, gdje natankaš, dok ona je te, mi ćemo te pripremati, odmah uzmeš, dem na jedan račun meni, što firma će platiti. Dakle, ti smo omogućio,
kako nikad nikom nije palo na pamet da kaže zabrana prodaje alkohola na takvim takvim mjestima blizu se obraćajnica. Jer alkohol šta? Konstantno ubija. Promocija, reklame, velike reklame. Reklame čega još? Reklame kamata, kredita, nisko kamatni, blago kamatni, dobro kamatni, dobronamjerno kamatni, niskostopno kamatni, 3,89, 5 godina onaj, blokirano, u šestoj tek počinje na 25 godina, oguliti košu. Dakle, ništa ti ne ostavi. Zaboraviš i porijeklo, i državljanstvo, i sve dok taj vratiš kredit. I uzmiješ 20, 30, 50 hiljada i vratiš 500 hiljada na 25 godina. Znači 25 godina plaćat i svaki put se kamata obračunava na šta? Na početnu ratu. Dakle, uvijek se obračunava kamata na šta? Na 30 hiljada. Ti si vratio, dakle, 13 hiljada. Ostalo ti kubajak 17. Ne, neka ide kamata na one prve 30 ili 20. Znači, koji su tu svote izađu? Ali se promoviše. I svako malo negdje se zalijepi neka reklama i ne možete ništa da oprostite na izražaju, vidjeti drugu onaj, na televiziji, osim reklame za higijenske uloške i za kamatne kredite. Allah subhanahu wa ta'ala, kažem, koristi različite termine, pa između ostalog, odnosno na najljepši način obraća se vjerit, pa kaže, ovi koji vjerite, klonite se, sumničenja, zaista su neka sumničenja grije. Nemojte se uhoditi, nemojte jedne druge ogovarati. Zar bi neko volio, kaže, od vas da jede mrtvo meso brata svoga, ili meso svoga mrtvoga brata. Ovdje Allah subhanahu wa ta'ala spominje nekoliko grijeha, a ljudi konstantno, i upravo ovi koji malo žašano kaže, ja ih oledi nameno, ti koji sebe deklarišu kao vjernike, on to non stop. Nema sjela da se neko ne nađe na tapetu. A vi, ko tepsija. Tačno dođe da neka nosiš tepsiju, dok spomenu da kažeš, evo, budu mjeriti njegovo mjesto. Što? Pa eto, o njemu pričati. Non stop je neko tema. Nepovjerenje u društvu. Zamislite koliko da ljudi nisu svjesni toga. Ljudi postavljaju kamere po kući. Prati šta mu radi ukućani, šta mu, komu dolazi, komu odlazi. Nije to džajz ljudima. To je uhođenje. To je špioniranje. Allah ga zabranio. Zabranio zbog čega? Zato što vodi raskolu, vodi razvodima. Imate, recimo, zloupotreba, o tom smo govorili puno puta, imate zloupotrebu onaj društvenih mreža. Koliko je ljudi zbog društvenih mreža izgubilo brak? Koliko ljudi je što sa pravog puta? Koliko ljudi promijenilo neki svoj, taj da kažem, menhadž, način života, zbog čega? Samo zato što je tamo upoznao krivu osobu. Kako neko, neki dan, jedan me iz tajne obještajne Crne Gore. I nešto smo mi pričali, kaže ja njemu, kaže pa, rekao, ja nemam Facebooka. E, kaj, Boga mi, ja moram da ti kaj čestitam. I ja meni pružiš ruku, rekao, što? Kaj je prvi put kaj čuvam svoj života, čovjek gleda Facebooka. Ja, aham, nema ni Jasmina Masić. Nema, rekao, Boga mi. A rekao, da bude još čudnije, rekao, umre učito, rekao, nema niko. Djeca su me zamolili jedan put da otvore račun na Facebooku, zato što su im profesor u školu slali zadatke preko Facebooka i to je bio trebao da bude trenutačno porodični Facebook da se ukine kad završi školska godina i tako smo i radili. Kaže, ja to još nisam čuo. Kaže, Facebook, dakle on govori kao obavještajac, Facebook i Instagram dvije najopasnije stvari koje mogu da se pojave u jednoj porodici. Dakle, daješ toliko materijala, kogod želi da dođe do materijala, bez obzira da li bilo obavještajci, da li bili kriminalci, da li bilo kogod će, zna i kad si došao, gdje si došao, gdje si pošao, gdje si putao, šta si radio, šta si obukao, šta si jeo, šta si pio. I to. A najgore je kad prolaziš kada autobuske stanice ili staneš na semafor, pa danas oni cure. A što su, bano? A što? Botoksuše. Baš botoksuše. Ja nikad nisam selfie volio napraviti vaku. Uvijek selfie pravimo dozdo. Zašto? Pa već i sam imam telefone. Ali su ljudi sebi počinili telefon, pa uvijek. Neko je na to naučio, neko je na to naveo. I sve se zna. Sve se zna. Snapchat. Koliko traje Snapchat onaj video kad se podijeli? Koliko? Ne znam ja. Dakle, Snapchat. Pokemon Go. Snimiš li čovječe dunjaluk, napraviš li Google Maps,
4D kova kamera, 4K, sve napraviš i samo ljudi besplatno dadaš informaciju. I unutar svojih objekata i svojih avlija i svugdje i sve nešto. Šta neka ganja i pokija? Pokimona. Šta im je to? Pa ono kao na prikaza žuta. Subhanallah. Allaha mi kad kažeš ljudima odeš na hađ. I na hađu dok uđeš kod Ćabe, obaviš 7 tavafa, klanjaš 2 rekjata, odeš na saj između Safe i Merve. Juj, kaj, ko bi to? A ovi bi obišli zemaljsku kuglu da ufate Pokimona. Pazite, grijeh uvijek zaslađen. Nikad nije težak. Nikad im nije težak grijeh ne udobila tala. A je li nešto, kaj, ko će to? Ali ti kažeš samo, to je, ona je umra. Umra mu temetija, ima toga još. I kaj bi to sve, i bile si ono tam, kaj ba, jeste i ono tam. Njima to sve teško, a nama zadovoljstvo. I opet mi pokušavamo grešnike da shvatimo, pa ih gledamo kao pacijente, pa ih gledamo kao oni koji su ugrožili, pa ih gledamo, žao nam tih ljudi, pa pokušaš da ga nasavjetuješ, pa da mu kažeš zbog čega je taj grijeh, zbog čega ovoga ne bi trebao i tako dalje, dok on se ismijavaju sa nama i sa našom vjerom. Kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem kod imama Buharije od Ebu Bekra se prenosi da je rekao sallallahu alejhi ve sellem: "Hoćete li kaže da vas obavijestim, da ne da vas obavijestim najvećim grijesima?" Pa je ponovio to 3 puta, kažu, naprotiv Allahov poslanik, da nam reci. Kaže: "Ali širk billah, wa huququl walidain." Širk, pripisivanje Allahu druga. Širk je tema za sebe, njega se mora obrađivati, dakle posebno predavanje samo o tome. Nije to samo da uzmeš, kaže, išli smo knjigu Tevhida, nego o njemu non stop treba i svaki daje, i svaki ko se bavi podučavanjem masa, svako 3-4 godine treba da obnovi Kitabu Tevhid pred masom ljudi, da je uvijek upozorao. Jer zato što je, šta je širk, on se non stop uvlači, non stop se i on promoviši. Mi to ne osjećamo. Kako se uvuče među mase? Uhuhul validen, nepokornost, neposlušnost roditeljima. Uhuhul validen, napad na roditeljska prava. Uhuhul validen, zanemarivanje roditeljskih prava. Uhuhul validen, zanemarivanje njihovih potreba. Uhuhul validen, nedavanje pažnje ono što imaju od svojih želja. I mnogo što šta za roditelja. I onda Allah poslanik sam bio malo nagid, pa se uspravio, pa je rekao: "Elahu kaulu zur, elahu kaulu zur." Pa kaže Ebu Bekr, toliko je puta sallallahu alejhi ve sellem spomenuo lažni govor, lažni govor, da smo rekli, ja lejte huseket, da hoće Bog da kaže u šut. Zbog čega Allahom poslanik se osnovu, lažni govor je ljudi, non stop se bave lažima, što kaže šeh, bila je li bila laž, bave se lažima, ne osjećaju. Dajte kad ispričam jedan for, dajte ispričam jedan vic. A Bibi, nije šta pričati mi viceve. Šta ćeš pričati viceve? Pa da se malo smijemo. Ma dok te vidim, ti si meni smiješan, ne trebaš, ne te, ja se tebi smijem. Ako to nešto znači. Kakve viceve, kakve laži. I dođe i posvijete jedan dan, joj kaže, jeste vi zatucani, vama kaže, 1. april smeta. Vama šal se 355 dana u godini, subhanallah, 365, ja uvijek na hidžretsku. Šal se 365 dana u godini, a što si baš tom dan dao njegovo, dakle, onaj dan šale. Kaže Allah, poslanik sallallahu alejhi ve sellem u drugom hadisu od Ebu Hurere, kod oba šeha, kod imama, kod Buharije, kod imama Buharije, imama Muslima, kaže sallallahu alejhi ve sellem: "Šta ne bi sebe mu ubijat, klonite se samo uništavajući grijeha." Pa Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada je bio upitan šta su to uništavajući grijeh, kaže sallallahu alejhi ve sellem: "Eširku billah." Širk, pripisivanje Allahu druga, sihr. Allahu salli ala Muhammedu wa ala. Sihr ne samo kod nas. Ja kad pričam sa dakle ljudima iz drugih država, kažem kod nas, kaže zari kod vas sihr prosto, dakle svugdje sihr rasprostranjen. Svugdje. I ljudi nisu svjesni za nešto neznatno, da bi došli do svojih ciljeva, da bi pridobili tam neku mladu, ili da bi iskoristili nekoga, ili da bi neko obenđijali, ali nikako ne mogu lutri u Bosni i Hercegovini da onaj provali sa sihrom. Jel da re? Dakle, da mogu, obogatili bi se oni, da mogu provesti sudbinu, skontali bi koja kombinacija ide, kad se izvlači bingo, koji dan? Petak? Pa zar nije utorak? Volim. Loto je utorkom. Pa ja sam znači ako dijete da je bio loto utorkom. Činim se. Helem ne se. Tombola. Hajmo tombole. Tunjo, 90. Hajmo vrt. Jel' tako? Pa kad su toliko sihirbazi sposobni, neka ona otkriju kombinaciju. Koliko kombinacija? 11, 9, koliko brojeva? Ne znam. Grebalce. Pa molim. Pa uzmi grebalce, pa uzmi onih 100 kartica, onih što prodaje na ulicama. Pa uzmi kartice, pa reći, ovaj je dobitna kombinacija, pa zagrebi. Drug moj, dok ne zagrebiš, nećeš ne se ogrebiš.
Ali ok, hoće ljudi da oprostite lake. Zatim kaže sallallahu alejhi ve sellem: "Muqatlu nafsi allati haramallahu illa bil haqq." Ubijanje nedužnog bez prava, onoga koje Allah subhanahu wa ta'ala zabranio, osim u određenim situacijama kad se mora nekom oduzeti život. Ali to su opet kajem propisi. Wa'aklu riba, konzumiranje kamate. Danas, o to sam malo prije spomenuo, ne imate, dakle, rijetko imate kakvu porodicu, a da nije zahvaćena ovim. Da ne imaju kamatni kredit. Joj, kaže, godinama vraćam kredit. Eto, mogu li ja poslati vama molbu na udruženje da vi nama, šta će nama, imamo kredit. Mi udruženje hoćemo da nahranimo sirotinju, da vama vraćamo kredite, nećemo. Kogod uzme kredit, nek se ne obraća našem udruženju. Kogod uzme kredit, nek se ne obraća meni lično. Nek ne traži pomoć. Nek mu samo Allah bude na pomoći. Allah te barek vetala, onaj koji uzima, koji konzumira kamat na bilo koji način, uzio, dao pristup, pisu, tako dalje, on je objavio njemu rat. Uvaklu mali letim, konzumiranje imetka jetima, zbog čega, malo prije sam spomenuo, razlog je šta? Jer je jetim nejak, ne može svoja prava zaštiti. Otevrli je u mezahf. Bježanje sa bojnog polja, mi se tako ne borimo nikad, nama je to svejedno. Uhadful muhsinat. I potvaranje četnih, pravednih, čistih, netaknutih vjernica. A šta puta ljudi na sjelima, u mahalama, po tabloidima, novinama, po Facebooku, kačaju čast muslimanki. Eno je, zavila se, eno je, kaže, ne znam za sve termine, kaj je podbradila se. Pa sam dugo se razmišljao, jel to nikla brada u ženi, nije nego šta podvezala, kva i maramu, podbradila se. Podbradila se, pokrila lice, pokrila se, odijela široku odjeću, a ona je vaka, ona je naka. Dobro, drug moj solidni. Ili drugarce solidna sa sjela, iz mahali. Šta kad mi uzeli tebe kao temu, pa da ispiramo usta u mahali, tvojim imenom, tvojom porodicom, Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, svi ovi sedam grijeha, uništavajući grijesi. Mnogo ih ovdje, kažem, Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem spomenuo, ja ne mogu sve nabrojati. Naši selefi, prethodnici, kako su oni gledali na grije? Kaže Omer ibn Hatab radijallahu anhu arda, u stanovnici Mekke, bojte se Allaha u vašem ovome haremu, svetom mjestu. Sjećate li se, kaže, ko je prije vas u ovome haremu živio? Sjećate li se toga i toga plemena, kako su skrnavali čast ovoga harema, pa je Allah uništio? Pa sjećate li se toga i toga plemena, pa je, kaže, spomenuo plemena, maša Allah, koliko je, kaže, htio? A onda, tako mi kaže Allaha, da uradim, kaže, 10 grijeha na nekom drugom mjestu, draži mi da uradim u ovome mjestu. A danas? Skrnavi se čast harema. Stalno se skrnavi čast harema. Non stop. U najmanju ruku, da ne kažem, sve šta se ne čini unutra. A ko čini? I stanovnici. Meni je bilo čudno da čujem da ima stanovnika Mekke koji nikad hač nisu obavili. To meni nije bilo pojmljivo. Kaj nikad nije obavio hač, a živi u Mekki. Čaba mu tu bliz njega. I dobro, ja se nisam susreo sa tim čovjekom. Bolje što nisam susreo, svašta moram reći. A ne bi bilo mi ime, bilo bi ime ružno i njemu. Jer morao bi u haram da se ja griješim. Ali idiota. Ne otići, ne obavio. Mi hiljade maraka trošimo, zato su nas marke. Hiljade maraka trošimo, skupljamo, naši ljudi se pate godinama skupljaju, rade na zemlji, zemljoradnici skupljaju, da bi otišli na hadž. On njemu ne padne na pamet. Također Omer ibn Hatab u drugoj jednoj predaji kaže, ostalo je, kaže, još malo vremena pa će naselja biti naseljena, a bit će, kaže, raseljena. Pa su rekli, kako, kaže Emir al-Mu'minin, kako da budu, kaže, naseljena, a raseljena. Kaže, ako griješnika bude više nek dobročinitelja i ako narode počnu predvoditi munafici. Gotovo. Ko danas predvodi? Jel butekije predvode? Jesu bogobojazni nas predvodnici? Jesu bogobojazni ljudi? Ili, slobodno pričajte, vi ste tam iz objektiva, ja sam vam. Ha? Ne smijete da kažete. Kaže sallallahu alejhi ve sellem, ida utiyat dunya li luka ibn luka
Fantadri sa, kad se dunjaluk dadne bijedniku, sinu bijednika, očekuj, kaže onaj sudnji dan. A danas, uglavnom ti koji predstavljaju, koji vode, i koji se promovišu, koji se nameću, evo vam ovdje u vašem cantonu, u Banovićima, kažu 40 doktora nauka, a ne zna se ko je veći od kojeg idiot. Idiot do idiota. Stane pred kameru, a? Ne može doktor nauka, kaj, a? Doktor nauka priča, habibi, unjega ti je ko, te spi kad prežeš, bonđuk za bonđukom leti. Neko je nekome dodjeljivo. Neka će neko za to odgovarat. Gdje je završio fakultet na Kiseljaku i Travniku? Nećemo se ponižavati. Ljudi poderu u koljena. Vječni studenti po 10 godina. 10 godina ljudi studiraju. Anatomija. 3 godine se polaže. Pa prenosiš, pa plačeš, pa nosaš. Pa... On kao je završio. I to kao je doktor nauka. E tu vam što kaže sallallahu alejhi ve sellem, kad se dadne dunjaluk, kaže Omer ibn Hatab, kada budu ljude predvodili munafici, završeno. Gotovo je, nema od njih hajra. Abdullah ibn Mesud, ima puno od draga braća priča, hajde ja ću pokušati da sažmim. Kaže Abdullah ibn Mesud, vjernik kada gleda na svoje grijehe, gleda kao da stoji ispod planine koja će non-stop srušiti na njega. A munafik kada gleda na grijehe, kao mušca koja priđe preko nas pomahne, dakle odnosno ne gleda na grijehe. Tako je i u našem društvu. Kada ljudima pričaš, joj, kaže, vi samo se bojite toga, vi se bojite ovoga, nikoga je nije došao s onog svijeta da ispriča, otkud vam ta priča o džehennemskoj patnji, je li to neko došao pa rekao kako je izgorio? Ja ne volio da je niko došao da nam ispriča. Ali ima Allah, tebara tala, knjiga koja nas je upozorila. Kaže Abdullah ibn Abbas, i s ovim ću završiti večeras naše druženje, o griješniče, ne budi, kaže, siguran da ćeš sigurno i dobro proći, da ćeš fino završiti. Kad god učiniš grijeh iza grijeha, znaj da je ovaj drugi put veći od onoga prvog puta. To što si bestidan za meleka pisara na desnoj i na lijevoj strani, ti je gore od grijeha kojeg si počinio. Kad se nasmiješ nakon što si počinio grijeh i veseo si, znaj da ti je taj smijeh veći grijeh od samog grijeha koji si počinio zbog toga što si, dakle, onaj, zanemario Allahovu kaznu. Kad se obraduješ, ako si nekoga, kaže, prešao neki grijeh počinio, pa u nas kaže, e, jesam ga odradio, e, jesam ga zafrkao, e, jesam mu kaj smijesti, nisi. Ti si sebe odradio, ti si sebe prešao, ti si sebe zafrkao, ti si sebi smijestio, a njemu nisi. Jer on će doći na sudnjem danu i to će mu biti šta? Način sapiranja od grijeha, a tebi na leđa i tu i onu. I što si pomislio, što si rekao? Pa kaže, ako pomisliš, i to ti kaže, ta radost zbog toga što si počinio taj grijeh, veća, kaže samo grijeha. Ako pođeš da učiniš neki grijeh, pa ne uspiješ, pa ti bude žao, to žaljenje ti je veći grijeh od samog grijeha koji nisi počinio, a mislio si da počinješ. I kaže, kad se prestrašiš vjetra na zavjesi, da te ko od stvorenja ne vidi, a ne pomisliš na Allaha, to ti, kaže, veći grijeh, jer tvoj fuad, tvoje srce treba da treperi od straha od Allaha. Molim Allaha džalšanu da sačuva od javnih, tajnih, velikih, malih grijeha i nas, naše porodice, uputi na pravi put. Da Allah subhanahu wa ta'ala nas učini od onih koji upućuju na pravi put, koji sprečavaju zlo, naređuju dobro i da nas Allah subhanahu wa ta'ala nagradi čerenskom bašom. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabina Muhammad wa ala Muhammad wa barakallahu fikum.